Dobroveče, pratite dnevnik televizije InfoKodal. Lokalna poreska administracija opštine Bosilegrad na osnovu zakona o finansiranju lokalne samouprave raspisala je javni poziv za učešće u javnoj raspravi o lokalnim komunalnim taksama. Javni uvid u nacrt odluke o lokalnim komunalnim taksama može se obaviti u periodu od 8. do 12. decembra 2017. godine u prostorijama lokalne poreske administracije opštinske uprave opštine Bosilegrad u kancelariji broj 17 u vremenu od 12 do 14 časova svakog radnog dana. Sva zainteresovana pravna i fizička lica mogu podneti primedbe i sugestije na nacrt ove odluke u pismenom obliku najkasnije do 12.12. ove godine do 10 časova putem pisarnice opštinske uprave opštine Bosilegrad ili na e-mail adresi ipabosilegrad.rs. Primedbe i sugestije koje stignu nakon naznačenog roka neće se razmatrati. Javna rasprava održat će se 12.12.2017. u 10 časova u sali opštinske uprave opštine Bosilegrad, Skupštine opštine Bosilegrad, kada sva pravna i fizička lica mogu obrazložiti svoje primedbe i sugestije upućene tokom javnog uvida. Nacrt odluke o izmenama odluke o lokalnim komunalnim taksama biće objavljen na zvaničnoj internet prezentaciji opštine Bosilegrad. Prvi poziv za poljoprivrednike da konkurišu za nabavku traktora i mehanizaciju u okviru IPARD programa biće objavljen 20. decembra, najavio je ministar poljoprivrede Branislav Nedimović. Tako će početi realizacija dugo očekivanih predpristupnih sredstava Evropske unije IPARD namenjenih poljoprivredi u iznosu od 175 miliona eura, koja su predviđena bespovratno za period od 2020. godine. Srbija je za 2015. godinu iz IPARD programa dobila bespovratnih 15 miliona eura, koje mora da iskoristi do kraja 2018. prenosi Tanjug. Žarko Radat, direktor uprave za agrarna plaćanja, rekao je da svaki potencijalni korisnik mora da bude registrovano poljoprivredno gazdinstvo, da ima isplaćene sve javne dažbine i sve poreske obaveze koje je dužan prema državi. Mora da ispunjava i neke posebne uslove koji su propisani pravilnikom, a to se pre svega odnosi u zavisnosti od vrste proizvodnje na veličinu poseda, istakao je Radat. Poljoprivrednicima su za konkurisanje između ostalog potrebni poslovni plan, dozvole, ponude dobavljača, ali poljoprivredne savjetodavne službe imaju zadatak da ih o svemu tome informišu te im pomognu u pribavljanju dokumenata. Samu investiciju, kupovinu mehanizacije, prvo finansira sam poljoprivrednik. Tek onda može da pošalje zahtev da mu se deo uloženog novca vrati. Na povraćaj od 65% mogu da računaju poljoprivrednici mlađi od 40 godina, a na 70% oni koji ulažu u planinskim područjima. Također propisano je da u zavisnosti od veličine poseda zavisi jačina traktora koji može da se kupi. To znači da, na primjer, voćar koji ima pod zasadom od 2 do 10 hektara može da kupi traktor snage do 40 kW. Jači do 80 kW može da nabavi za voćnjak od 10 do 50 hektara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije sprovešće u periodu od danas do 17. decembra 2017. godine akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerene na vožnju u alkoholisanom stanju pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. Ova akcija danas počinje u svim državnim članicama organizacijama TISPOL, to je inače mreža saobraćajnih policija Evrope. Iz MUP-a podsjećaju vozače da svaka kontrola vozača, odnosno vozila, podrazumeva i obavezno alkotestiranje vozača. Analize saobraćajnih nezgoda u Republici Srbiji ukazuju da se vožnja u alkoholisanom stanju javlja kao uticajni faktor nastanka saobraćajne nezgode u 8,5% od ukupnog broja saobraćajnih nezgoda, odnosno oko 15% saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima. Tokom sprovođenja ove akcije u istom periodu prošle godine, 1286 vozača isključeno iz saobraćaja zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola, dok su 273 vozača zadržana na trežnjenju u službenim prostorijama. Ko remeti red i mir paljenjem i bacanjem petardi, topovski udara ili drugih pirotehničkih sredstava,
moraće u buduće da plati do 5 puta veću kaznu od 50.000 do 100.000 dinara, a odgovornost za maloletnike ispod 14 godina snosit će roditelji, staratelji ili usvojitelji. To su najbitnije novine izmjena zakona o javnom redu i miru, koje bi trebalo koliko već ove nedelje da budu usvojene u Skupštini. Dakle, novogodišnja pirotehnička euforija mogla bi mnogo prerano da košta da bi konačno izostale teške povrede mališana usled korišćenja petardi, topovskih udara, vatrometa ili drugih opasnih naprava. U MUP-u obećavaju da će konačno stati na put šenlučenju. Opštinsko dramsko pozorište iz Ćustendila gostovalo je bosilegradskoj publici komedijom Sveto vrtež, a predstava je prikazana 8. decembra u 18 časova u Velikoj sali Centra kulture u Bosilegradu. Sledi prilog na Bugarskom. Vedom Foto Centar za kultura Bosilegrad Golijamata zala v petak na 8. dekembri predstavi na bosilegradčani teatralno to predstavljenje na Ćustendilski opštenski teatar Комедијата Свето Вртеж од Жан Жак Брикер и Морис Ласег. Пълната зала на Центъра за култура во Силеград, публиката беше залята од истински Свето Вртеж на смях. Това е пиеса којато бе одиграна при исключителен зрителски интерес. Свето Вртеж е комедија за нравите на современото обштество, којато не може да се справи с најнормалните за развитието на цивилизацијата понятија като дълг, морал, истина, уважение, добро и зло. Героите на пиесата полагат усилие да раскријат истината, а тя се повеќе се заплита од мрежа од лжи, което естествено предизвика смях и недоразумение. Пиесата «Световртеж» е преведена од Добринка Стефанова, в режисура на Владо Петков и сценографија на Евгени Паунов и Георги Бенгаров с костюми на Жанета Иванова. Участваха актьорите Адриана Петрова, Стела Здравкова, Явор Борисов, Николай Брнзалов и Бисер Маринов. Američки амбасадор је прошле неделје посетио Босилеград. Тим поводом се неко овако нашалио на друштвеним мрежама. На питање амбасадора «How are you?» уследује одговор од стране руководства општине «Диду Лиду Дум». И овај коментар у велико отсликава реално стање код нас. Не бави се општина решавањем горучих проблема, кој ќе ја обезлюдити, веќе оправдава себе и замајава народ. Повод е отварање блока хитне помоќи, а разлог мигранти. Цил е више него јасен – популизам и ефтини политички поени. Ние инвестиција због мештана, веќе због избеглица. А толико пута смо чули да су избеглице наша развојна шанса. Него поставља се питање, док се поред них толико развијамо и изграджуваме, а наши одлази из дан у дан, за кога се све ово ради и гради. Без народа, без живих људи, ово је још једна празна прича у низу. Prema prognozi meteorologa za narednih 7 dana bit će uglavnom suvo i toplio sa temperaturama iznad proseka za ovo doba godine. Samo se u sredu očekuje prolazno oblačenje sa kišom i blagim padom temperature. Na planinama će padati sneg. Pratili ste Dnevnik televizije Infokodal. Prijatno veče.